Naravno da ne idemo na sastanke koji su tako zamišljeni i sazvani da na njih skoro niko i ne dođe, rekao je predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Neka vladajuća koalicija, trojka SNSD, HDZ, dostavi u parlament te njihove zakonske predloge, pa da konačno saznamo šta je u pitanju, šta su to dogovorili, šta je konkretan sadržaj tih njihovih sjela ili je sve samo najobičnija farsa i kupovina vremena da pre svega nikada ne dođe do izmjena izbornog zakona s ciljem provođenja fer i poštenih izbora, naglasio je Borenović.